Evo da vas obavestim da ćete u Akademiji 28 u oktobru ponovo moći da pogledate predstavu One stvari. Da, da. U utorak 18. oktobra u 20 sati imate zakazan kompletan smehološki pregled kod DR Agoljuba. Nisu vam potrebni ni zdravstvena knjižica, ni uput, ni flaša viskija. Potrebno je samo da kupite ulaznicu. E sad, u slučaju da vam se osveženo izvođenje predstave One stvari ne dopadne, dovoljno je da nam to napišete i pošaljete na mail makakveonestvari@gmail.com i vaš novac vam neće biti vraćen, ali vam zato ni na mail niko neće odgovoriti. Dakle, 18. oktobar, Akademija 28, 20 sati, One stvari. Dobrodošli. Poštovani gledaoci, potencijalni pacijenti, dobar dan. Ja sam DR Agoljub, specijalista za bračne, seksualne, psihičke, društveno-političke i probavne probleme. A danas ću se malo pozabaviti i problemom društveno-političke hipertenzije, odnosno visokog društveno-političkog krvnog pritiska. Neki misle da od visokog društvenog krvnog pritiska danas boluju uglavnom stariji, verovatno zbog one stare penzionerske izreke, citiram, uzeše nam penzije, ali nam ostaviše hipertenzije. Završen citat. Ali od visokog pritiska sve više boluju i mladi ljudi. A i ne bolovali, kad živimo u vreme visokih društveno-političkih pritisaka sa svih strana. I tako nije od juče, nego evo već, boga mi, 30-ak godina. Za tu pojavu su najodgovornije sve one boleštine koje su nas tokom tih nekoliko decenija neprestano napadale i još uvijek nas napadaju, a mi ne uspevamo uspešno da se odbranimo. O kojim ja to boleštinama pričam? Pa, spisak je podugačak, a ja ću vam samo neke od njih nabrojati i to ne samo pod njihovim kolokvijalnim imenom, nego i pod njihovim šarlatinskim imenom. A šarlatinski je u stvari šareni latinski, odnosno latinski prošaran srpskim. I evo tih boleština koje nam dižu pritisak posljednjih 30 godina. Molim slajd. Bolest ratova, kako građanskih, pucus u komšijus, tako i protiv celog sveta, pucus sebi ustus. Bolest sankcija, populus blokadus, švercerum libero. Bolest maltretiranja putnim vizama, drndus anti inostranstvus. Bolest inflacije, dinarus minimus, markus gigantes. Bolest nestašica i praznih rafova, supermarketum nullum, sivus economius fulum. Bolest korupcije, drpus maximum, a kad su lekari u pitanju, primarius mitus. Bolest neuspele demokratizacije, sjaši kurtus, uzjaši murtus. Bolest stranačkog mešetarenja i bogaćenja, članskus cartus, employmentus automaticus. Bolest autokratije i nepotizma, unus vođus, multus rođus, et cumus multiplex. Bolest krađe izbora, mortus populis electorum zombi. Bolest nedostatka institucija, institucium nikonejebitis chronica. Bolest medijskog mraka i manipulacije, pincus hepius RTSum. Bolest prolongiranja kosovskog konflikta, perpetuum eldorado. Bolest visokih pritisaka iz Evrope i sveta, smradus politicantus europenis. Bolest sedenja na više stolica, multicacarum sedenteris. Bolest konstantnog udaljavanja od Evropske unije, šarenus lažus continuum doppler. Bolest nestručnih kadrova, pečenjarium elektroprivredum grčićus mićus. Bolest prljavih investicija, zulum anti-ekologikum. Bolest poskupljenja hrane i goriva, hlebus skupus dizelus paprenus. Endemska saobraćajna bolest, nervozus psovatitis trubarum. Alergija na neuspehe vrhunskih sportista, novakus semper prvakus. I naravno, pandemijska bolest
COVID-19. Papirus, toaletus, grabež. Naravno, postoje i neki lekovi, tačnije nadri lekovi protiv ovih boleština, koje nam nudi Nadri ministarstvo, Nadri zdravlja, Nadri Republike, Nadri Srbije u svim svojim bolje snabdevenim vlastodržavnim apotekama. Ove Nadri lekove također uzimamo pod pritiskom već 30 godina, a ponuđeni su nam navodno sa ciljem obaranja visokog pritiska, kome smo kontinuirano izloženi. Ipak, svi znamo da su ovo u stvari samo izuzetno jaki medijski narkotici, anestetici, a ne pravi lekovi, jer oni ne mogu da vas izleče, nego vas samo privremeno anesteziraju, dok u dužem periodu samo dodatno podižu krvni i svaki drugi društveni pritisak. Da vidimo koji od tih nadri lekova imaju najjače dejstvo. Zaglupljarin masus analfabetika. RTS-us pseudoinformacilin potemkin. Pinkamicin retard. Hepipirin džiberomicin. Zadrugarin retard. Paroviciklin duo. Farmocijanid. Penzionerocid. I spinovandol. Naravno, ne treba zaboraviti ni nekoliko opozicionih nadri lekova koje također godinama, ali bez nekog snažnijeg dejstva, proizvodi farmaceutska konkurencija, a koji nam samo još više podižu pritisak, delujući pogubno i na centralni nervni sistem, bez obzira na to da li je taj sistem zaista u centru, ili je malo levo od centra, ili malo desno od centra. Evo i tih nadri lekova. Sujetarin, poznat i kao opozicional. Kilavicilin, šetamicin, troparin, posvađanol, raspadopirin, bojkotinadol i džilaspirin forte od 619 miliona miligrama. Kao što vidite, pravih, efikasnih lekova za visok pritisak nema, tako da ćemo nastaviti da živimo stisnuti i pritisnuti sve dok jednog dana ne eksplodiramo i tom prilikom isflekamo zidove. Uz želju da vam se više nikad ne podigne pritisak, primite moje pozdrave.